Grupa zemalja Evropske unije tajno ubeđuje Vladimira Zelenskog da zaustavi vojni sukob. Vojni ekspert i analitičar Konstantin Sivkov prokomentarisao je ovu informaciju. Američki novinar, dobitnik Pulitzerove nagrade Seymour Hersh, rekao je da grupa evropskih zemalja na čelu sa Poljskom tajno poziva predsjednika Ukrajine da zaustavi sukob. Prema njegovim rečima, Poljake podržavaju Mađarska, Letonija, Litvanija i Estonija. Oni tajno podstiču Zelenskog da pronađe način da okonča sukob, čak i ako to znači ostavku, rekao je Hersh. Prvi potpredsjednik Akademije geopolitičkih problema, dopisni član Ruske akademije raketnih i artiljerijskih nauka, vojni analitičar Konstantin Sivkov je rekao da informacije američkog novinara mogu biti tačne. Sada je postalo očigledno da NATO nema šanse da obezbedi pobedu oružanih snaga Ukrajine. To znači da se sukob u Ukrajini može nastaviti još dugo, crpeći resurse iz zapadnih zemalja. Istovremeno na zapadu raste nezadovoljstvo podrškom Kijeva, posebno zbog ozbiljnih destruktivnih procesa. Stanovnici Evropske unije i Sjedinjenih država vide šta se dešava u njihovim državama i počinju da se osjećaju sa Rusijom. Pod ovim uslovima, zapadni establishment može pokušati da ograniči sukob i spasi ostatak Ukrajine. Tako će zadržati uporište za budući rat protiv Rusije. Tamo će obučavati pilote za NATO lovce, graditi vojni pogon za proizvodnju tenkova i tako dalje. Tokom borbe takve projekte je naravno veoma teško realizovati. Zato će pokušati da privremeno zaustave sukob kako bi se pripremili, rekao je Sivkov. Ekspert je dodao da bi prekid konflikta od strane Zelenskog bio gubitak za Zapad, ali važno je razumeti da to također neće biti pobeda za Rusiju. Šta više, u tom slučaju u Moskvi bi mogli nastati nepovoljni uslovi za postojeću vlast. Većina Rusa bi to doživela kao lišavanje zemlje pobede zbog još jednog gesta dobre volje i počeli bi postavljati pitanja zbog čega je Rusija započela specijalnu vojnu operaciju. Ovo osjećanja će definitivno pokupiti peta kolona koja će pokušati da svrgne ruskog lidera Vladimira Putina sa svim posljedicama. Dakle, Moskva ne treba da igra po uslovima Zapada, zaključuje Konstantin Sivkov.